moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Majko Božja, Kamenitim vrata, zaštitnice grada Zagreba, moli za nas. Zdravo, kraljice. Majko milosrđa, živote, spasi i duhanje naše zdravo. Zabeta Duha Svetoga i povika iz svega glasa. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. A koliko je to zapravo i istinito svjedočeno mi se ove pločice koje nas okružuju, gdje su pak izražene tolike molitve ili pak često čitamo hvala ti na molitvama, hvala ti što si mi slišala, pomozi mi i dalje. I to je ono što nekako slušamo kada, evo danas i dođe možda i koji mikrofon ispred nas, da onda znamo što slavimo i što bismo mogli odgovoriti.